da roditelji, odnosno obitelji zatvorenih hrvatskih državljana mogu ovih dana očekivati neke pomake. Mislite li doista da može do toga doći? Što bi očekujete da bi se u konačnici moglo dogoditi? Očekujem da se građane Republike Hrvatske pusti odmah, još jučer, iz grčkih zatvora i da dođu u Republiku Hrvatsku, zato jer po svim dokumentima, po svim analizama, po dokazima, ti dečki nisu krivi za ono što ih se teretilo, a to je ubojstvo. I neka puste naše dečke, neka kažu koje su kazne za prekršajna djela koje su napravili, neka dečki dođu kući, neka dođu u Hrvatsku.